Evo odličnog teksta o smrti i iznenadnoj smrti arhimandrita Jefrema, igumana manastira Vatoped na Svetoj Gori. U današnje vreme kada nauka i tehnologija strahovito napreduju, kada se kulture spajaju, kada postoji neverovatna kriza vrednosti, čak i sama reč smrt se izbegava, a sve što podseća na nju ignoriše se i odbacuje, jer savremeni čovek nema odgovor za smrt. Dok si mlad, lep, zdrav i uspešan, svet ima svoje razne motivacione programe. Ali kada dođe bolest, starost, smrt, nema odgovora za to. Savremeni čovek na smrt gleda kao na nešto negativno i kao gubitak i zato za pokojnike često kažemo izgubili smo ga. Ko nema odgovarajuće znanje o pitanju smrti, on pokušava da ignoriše smrt i tako živi suštinski neurotičnim životom, lišen njegovog pravog smisla. Kako to neurotičnim? Životom, pa tako što je smrt tela ono što čeka svakoga od nas i besmisleno je nemati i to u vidu. Besmisleno je ne misliti i o smrti da će i to doći. Smrt nije prirodno stanje za čoveka i Bog nije stvorio smrt. Bog nije načinio čoveka smrtnim. Smrt je ušla u ljudsku prirodu i deluje kao parazit. Smrt je ušla u svet grehom naših predaka, Adama i Eve. Nije moguće da je zlo nastalo od Boga, pošto je Bog dobar. Zlo je odsustvo dobra. Smrt se pojavila nakon što su Adam i Eva počinili greh. I čak im je Gospod rekao, jer u dan kada budete jeli od tog ploda, sa drveta sigurno ćete umreti. Kaže apostol Pavle u poslanici Rimljanima 5. glava, kao što kroz jednoga čoveka uđe u svet greh i kroz greh smrt, tako smrt uđe u sve ljude, pošto svi zgrešiše. Dakle, kroz jednog čoveka Adama ušao je greh u sve ljude i prenosi se na sve. To jest, smrt se kao rezultat greha predaka zarila u ljudsku prirodu. I nije ostala samo u ljudskoj prirodi, već se prelila na ostatak stvorenog sveta, na prirodu, na ostala stvorenja. Gospod je svojim neizrecivim proviđenjem zabranio da čas smrti čoveku bude poznat. Činjenica da je vreme nečije smrti nepoznato njemu drži ga budnim i spremnim. Zato budi budan, jer ne znaš u koji dan dolazi Gospod tvoj. A to se odnosi na vreme smrti i na vreme drugog Hristovog dolaska, taj dolazak Gospodnji. Gospod se ne raduje kada nastupi nečija iznenadna smrt. Postoji čak molitva koja se koristi tokom naših crkvenih službi u kojoj molimo Gospoda da nas zaštiti od iznenadne smrti, između ostalih opasnosti. Dakle, crkva se ne moli samo za svoje aktivne članove, za vernike, već za ceo svet i za svoje buduće članove. Kao majka puna ljubavi, ona svoju pažnju i naklonost usmerava na svu svoju decu širom sveta, kako bi ih zaštitila od svakog zla i podarila im svaku dobrotu i blagoslov. Iz tog razloga crkva se moli ne samo za sve pravoslavne, nego i za mir u celom svetu, za one koji putuju kopnom, morem i vazduhom, za bolesnike, stradalnike, zarobljene i za njihovo spasenje. Iznenadna smrt za nevernika, ateistu i onoga koji je nepokajan, koji se nije pokajao, postaje stravičan događaj sa strašnim posljedicama, jer vreme života koje mu je dao Gospod nije iskorišćeno. Takav čovjek nije zauzeo pozitivan stav pred licem Gospoda, protiv sebe i sveta. Protiv sebe u smislu protiv svoje pale prirode, protiv svojih grehova. Takva osoba nije živjela sećajući se Gospoda i trudeći se, pa makar i neuspešno, da živi po njegovim zapovestima. I tako
Učešće takvog čoveka u večnom božanskom blaženstvu postaje upitno posle njegove smrti. Prethodno pomenuta molitva Gospodu da nas zaštiti od iznenadne smrti odnosi se upravo na takvu osobu. Međutim, vernik koji praktikuje istinski pravoslavni duhovni život ne može biti duhovno povređen iznenadnom smrću. Što je njegovo duhovno stanje više, on se manje plaši smrti. Čak bismo rekli da takva osoba radije želi dolazak smrti. I to nije zato što mrzi ovaj život ili što gleda na svoje telo kao na zatvor i želi da ga se oslobodi, kako su tvrdili neki platonisti i gnostici, već zato što hrišćanin voli život i želi svoju zajednicu sa istinskim životom, a istinski život je Hristos. I tako vernik ispoveda zajedno sa apostolom Pavlom: za mene je život Hristos, a smrt dobitak. Slično tome, sveti starac Josif iz Sihasta, pokazujući ovaj božanski eros, božansku ljubav za Hrista, govorio je: smrt je moćna, strašna stvar za mnoge ljude. Za mene je smrt pokoj, nešto veoma slatko. Tako je ujedno govorio: blago onome ko se dan i noć seće smrti i sprema se da je pozdravi. Smrt postaje prijatan događaj za one koji je očekuju, ali postaje gorka i teška, kao što je teška iznenadna smrt, onima koji je ne očekuju. Sveti Siluan Atonski predstavlja veoma lep primjer iznenadne smrti. Pretpostavimo, kaže on, da postoji car koji živi u grehu, a stekao je sva bogatstva zemlje. Ako bi mu neko rekao da će umreti u trenutku dok sedi na svom prestolu okružen prinčevima i svom pratnjom, uživajući u gozbi i svojoj veličanstvenoj moći, on bi se strahovito uznemirio i zadrhtao od straha. Međutim, ako bi neko rekao to isto siromahu koji je vernik, koji je prepun Božije ljubavi, on bi mirno rekao: neka bude volja Gospodnja. Hvala Gospodu što me se setio i što je hteo da me odvede na mesto gde je razbojnik prvi ušao. Misli se na Carstvo nebesko. Ipak, najbolje je kada bi čovek znao čas svoje smrti, da bi se molio i predao svoju dušu Gospodu dok se moli, kao što biva kod pravednih pobožnih staraca, i da ima vremena da se ispovedi i pričesti. Tako je blaženi starac Josif iz Sihasta znao unapred svoj čas smrti. Bio je obavešten od presvete Bogorodice. Sveti Teognost kaže da bez obzira koliko je neko stekao vrlina ili darova duhovnih, ne sme da se moli da se oslobodi od svoje ploti, dakle da umre, ako nije prethodno obavešten o svojoj smrti. A da bi bio obavešten o svojoj smrti, zaista mora da se za to mnogo moli. Međutim, treba imati na umu da su gospodnji planovi veoma duboki i nespoznajni za nas, poput dubokog ponora. U svojim nedokučivim odlukama Gospod uvek pronalazi način za naše izbavljenje i za duhovno savršenstvo čoveka. Čak i ako se čovekovom ograničenom umu čini da je povređen i da trpi nepravdu. Tako je Gospod dopustio da mnogi sveti umru iznenadnom smrću. Kao što je Jakov, brat gospodnji, kao što je sveti Mojsije, kao što je sveti Stefan, kao što je sveti Stefan Novi, čak i veliki reformator svetogorskog monaštva sveti Atanasije Atonski je iznenada umro, i mnogi, mnogi drugi. Ovi ljudi, kao duhovni oci, uzeli su na sebe grehe naroda i žrtvovani su, poput Hrista, za izbavljenje sveta.
Oni su također postali uzrok buđenja i preporoda čitave svoje generacije. Kako kaže sveti Anastasije Sinajski, ljudi treba da se čude iznenadnoj smrti pravednika i da se pitaju: ako se tako nešto dogodilo svetitelju, pa šta će biti sa nama grešnicima? Ponekad Gospod dozvoljava naletu iznenadne smrti da izbriše brojne grehove kod čoveka. I to je poznata stvar. Svi nam duhovnici govore da iznenadna smrt zaista briše mnoge grehove kod čoveka. U knjizi Gerontikon, starečnik, kaže se da kad je jedan monah počinio blud, dvojica njegovih nekadašnjih sapodvižnika koji su već bili umrli, molili su Gospoda da dopusti lavu da ga proždere kako bi na tako bolan način smrti izbrisao svoj greh, tako da se i on uvrsti među njih i među spašene da uđe u Carstvo nebesko. Sveti starac Porfirije Kavsokalivit govorio je da su naučnici veoma blizu otkrića leka za rak, ali Gospod ne daje svoju dozvolu jer je raj pun obolelih od raka. Bol je duboko isprepletena sa življenjem. Povremeno se nađemo da pucamo od mnogih žestokih nevolja koje nas zadese, posebno ako nemamo dovoljno vere. Naprimjer, ako znamo da će neko uskoro umreti od neizlečive bolesti, teško nam je da to prihvatimo. A koliko je teže ostati miran u slučaju da mlada osoba iznenada umre. Smrt je neprirodan, izopačen i odvratan događaj. To će uvek biti čovjekov posljednji neprijatelj. Od davnina do nedavno čovjek je proučavao smrt sa intenzivnim zanimanjem. Danas, međutim, i pored svakodnevnog gledanja kroz medije mnogih kolektivnih ili nasilnih smrti u ratovima, nesrećama ili zločinima, čovjek je izgubio egzistencijalni stav prema smrti. Kada hrišćanin govori o smrti, on nije pesimista i ne smatra smrt nečim prirodnim. On smatra smrt neprijateljem kojeg treba pobediti kroz Hrista. Posljednji neprijatelj koji će biti uništen je smrt, piše apostol Pavle u poslanici Korinćanima. Ili kao što kaže evanđelist Jovan, reč je postala telo, Hristos je postao telo, da smrću uništi onoga koji ima moć smrti, to jest đavola. Bog je rođen u telu da ukine smrt i greh i da pobedi đavola. Hristos je preuzeo smrtno telo podvrgnuto strastima da bi sopstvenim telom pobedio smrt. Međutim, poznato je da je Hristos u svemu bio sličan nama, osim u grehu. Ali je uzeo naše smrtno telo tako da bi kroz telo pobedio smrt, kroz ljudsku prirodu da bi pobedio smrt, jer je ljudska priroda bila pod vlašću smrti, a đavo je taj koji drži smrt. Svojim raspećem i vaskrsenjem Hristos je pobedio smrt i dao čovjeku mogućnost da je pobedi. Tako je smrt promenila ime i promenila smer i više se ne zove smrt, već pokoj, i postaje most ka večnom životu. Ili kao što piše u Svetom pismu, pravednik prelazi iz smrti u život. Sveti Nikodima Giorit savjetuje nas da ne zaboravimo da se smrt pojavljuje kao neočekivani lopov i da ne znamo kako će nas posjetiti i kada. Može se pojaviti danas, u ovom času, baš u ovom trenutku. I koji su se dobro probudili, neće izdržati do večeri. Dok se neki koji su stigli do večeri, možda neće više probuditi.
Zato pazi i reci sebi: ako iznenada umrem, šta će biti sa jadnim starcem? Misli se na starog čovjeka. Šta će biti sa tom grešnom prirodom? Kakva bi bila moja korist čak i da uživam u svim zadovoljstvima ovog sveta? Jer jednom se mora umreti i otići. I sa kakvim odgovorom se odlazi? Zato odlazi od mene, Satano, odlazite zle misli. Ne želim da vam se pokorim i da počinim greh. Po ocima i iskustvu naše crkve, naša upokojena braća i sestre, a posebno oni koji su se iznenada upokojili, imaju veliku korist od parastosa i od 40 liturgija koje im služimo. Imaju veliku korist od naših molitava, milostinje i posebno od našeg pravednog načina življenja, jer naš pravedan način življenja se kao svetlost odražava na duše naših najbližih, najmilijih koji su se već upokojili. Također želim da naglasimo da smrt, odnosno odvajanje duše od tela, predstavlja misteriju o kojoj govori samo vladar života i smrti, Gospod. Na Gospodnjim presudama zavisi da li ćemo umreti iznenadnom smrću ili ne. Ali mi moramo čvrsto verovati i potpuno prihvatiti svim silama činjenicu da kroz vaskrslog Hrista smrt više nema vlast nad nama i da je večni život Božiji dar. Eto toliko od mene danas i želim svako dobro, silu i snagu u Gospodu Hristu.